65 dana ne pade ni rosa, niti veše ikakve kapi nebeske da razlaži, a sunce pržiše strašno i zemlja se pretvori u pesak i postade pustinja, a sve životinje i sve bilje izgore, a životinje pomreše i ljudi počeše umirati i razboljevati se, jer beše strašno na zemlji. I saznade car da je to učinio Ilija i poslade 50 vojnika pod oružjem bojnim, štitovima i kopnjima i strelama, idite u Karmil brdo i tamo nađite Iliju i uhvatite ga i dovedite ga da mu sudim ovdje, jer je naneo veliko zlo meni i mome narodu. I došavši pod brdo, siđe oganj s neba i sve sprži vojnike i konje i njih i samo ostade jedan i vrati se caru i kada šta se desi. Car se uplaši strašno i posla drugu četu 50, isto tako kao prvu 50 vojnika što je bilo, 50 vojnika posla drugih, ali ovoga puta bez oružja. I oni dođoše pod brdo i snađe i ista sudbina. A on, car, uplaši se strašno i vidjeći da nema šale sa ovim čovjekom i vide veliku silu njegovu i uplaši se za život svoj i posla peške da idu u lepome ruku obučeni svečanome sa cvećem u rukama. Ne više da viču pod brdom, car ti naređuje dođi ovamo da ti sudim, nego kaže car te moli, Ilija, siđi, učini nam milost i dođi kod nas, kod cara, da razgovaramo, jer izgibošmo. Vidite šta znači sila Božija. Vidite šta znači revnitelj za Boga i za istinu. Sav narod, cela država, car, sva vojska, svi su ostavili Boga. Jedan čovjek nije ostavio Boga i on pobeđuje sve. I cara pobeđuje i vojsku, jer Bog je njegova sila i krepost njegova i Bog ratuje za njega. I on dođe i dođe fino si Ilija i siđe i ode sa njim kod cara, a car mu odmah reče, jesi li ti taj što mučiš Izrael? A on odgovori, ne mučim care Izraelja, nego tvoje bezumništvo i tvoje bezbožništvo muči, jer se Bog razljutio zbog tvoga idolopoklonstva, zbog tvojeg bezbožništva. I dođe Ilija kod cara i kaza ovako, ajde care, pošto ja verujem u jednoga Boga, a vi se klanjate idolu, neka Bog sam pokaže koji je pravi Bog, jel tvoj, jel moj. Pošto se u to vrijeme nije služila božanska liturgija kao danas, to je simbol toga samo, nego se jaganjci i teladi prinosile i golubići i razne ptice prinosile u žrtvu Bogu. Spaljivale se na jednome kamenom stolu čiji je simbol današnji presto u oltaru. Tu se spaljivala žrtva i taj divni miris uznosio se Bogu. To je bila žrtva Bogu kao današnji tamjan koji prinosimo mi Bogu. Čega je simbol današnji tamjan. A ova žrtva zvala se krvna žrtva jer su se klale životinje. A u žrtvu koju mi prinosimo jeste beskrvna žrtva, jer je to hleb i vino i simbol Hristovoga tela i krvi koji se pretvara u istinitu krv i telo Hristovo. I svidi se caru ovaj predlog i kaže Ilija, vas je mnogo, a ja sam sam. Nego ajte vi prvi pa prinosite žrtvu, pa kad vi završite dok ja uredim tele i stavim, to će proći vremena, a vas je mnogo, pa ćete brže to uraditi. Prvi prinosite žrtvu i prizovite vašega Boga, neka upali žrtvu, a ja ću posle vas. I to potraja dugo, od jutra do mraka. Oni su vikali i kukali, sveštenici vikali su vale, vale, ustiši nas vale i pošalji oganj s neba i zapali ovu žrtvu i prinijeti je sam sebi. Ništa nije bilo. A Ilija beše i on spremio svoju žrtvu na kamenom stolu nedaleko od njih i on reče ovako, on je zaspo, vičite jače, probudite ga. A oni se naljutiše, uzeše noževi i bodoše se u prsa da pojačaju molitvu, veća žrtva njihovom idolu. Ali ništa se ne javi. A Ilija kaže, dosta, sad je red na mene i ovako reče.
polijte žrtvu koju sam ja stavio tri puta vodom. I poliše tri puta vodom, da je sve bilo pod vodom. I on podiže ruke u nebesa i uzviknu: Svemogući Bože Savaote Izraelje, jedini Bože koji vladaš nebom i zemljom, pokaži svima da si ti jedini Bog i nema drugih bogova nigde ni na nebu ni na zemlji, i pošalji oganj i upali ovu žrtvu. I udari strašni oganj i zapali se žrtva i zapali se i voda koja je bila skuplje i goreše kao nafta. I pade sam narod u prašinu i sam car pade u prašinu i carica i uplašiše se strašno. A Ilija reče: Vidiš li sad, care, koji je Bog, istiti Bog? A car toliko se uplaši i reče: Od danas svi da veruju u Boga Ilijinog. Ja se uplaši Ilije, a Ilija kaže: Kad si care poverovao i dao takvu naredbu, evo odmah će kiša pasti, nego raspusti narod i idi brzo u dvor svoj, jer će brzo kiša da dođe. I strašni gromovi počeše, i tutnjava i oganj, da se pokaže Bog Savaot. I uvek na Svetog Iliju, ili uveče Svetog Ilije, ili sutradan, uvek skoro biva grmljavina, jer Sveti Ilija pokazuje se uspomena na taj događaj, kada je Sveti Ilija to učinio. I Sveti Ilija beše veliki i slavni prorok i odbrani veru u Boga. I tako će isto Sveti Ilija doći pred kraj sveta, ponovo da odbrani od Antihrista, ne da odbrani svet, nego da opomene svet da to nije Bog, kao što je opomenuo da nije val, Bog, nego mrtva statua izrađena od metala, od zlata i srebra, tako će isto reći narodu da nije Antihrist Bog, nego demon, čovjek demoniziran koji će u ime Božije da dođe, u ime Hristovo. I Milce i Ilija se javio zajedno na gori preobraženja sa Mojsijem. Ilija i Mojsije su se zajedno javili kraj Hrista i razgovarali sa Hristom, pa Petar apostol kaže: Lepo nam je ovdje, Gospode, biti da podignemo jednu kuću tebi, jednu Mojsiju, a jednu Iliji, pa da tu živite. Jer je on video kako su oni veličanstveni svetitelji Božji. Ova dva proroka, jedan svedoči, sveti prorok Ilija svedoči carstvo živi, jer se on uzneo živ na nebo i ponovo će doći, spustiti na zemlju u predolazak Antihrista pred kraj sveta. A Ilija, Mojsije svedoči mrtvi svet, oni koji su bili pre. Tako i živi i mrtvi na gori Tauru poklonili se Gospodu Bogu, našem Isusu Hristu. Sveti Ilija je toliko veliki svetitelj i divna čuda čini, a srpski narod i svi drugi narodi pravoslavni mnoge hramove posvetili svome veličanstvenome svetitelju. Pa tako kad sam ja bio u Crnoj Gori, jedan lepi hram koji je podignut pre 260 i nekoliko godina, bio je posvećen svetom Iliji.